Nije moglo nikako drugačije biti. Takmičari na velelepnom imanju juče su imali zadatak da odaberu ko od dva potrčka će morati da se bore za opstanak u Eliti 8. Večeras odluka je pala na Marka Zeca. Ivana Šopić je kao i svaki put do sada odmah nakon nominacije u kućene otkrila i ko je izglasan od strane odabranih, a ko od strane publike. Odabrani su nominovali čak tri osobe. Ša je prvi izglasan od strane odabranih, Milene druga, treća Matea i istakla je voditeljka. Nakon što je otkrila koga su odabrani izglasali, voditeljka Ivana Šopić je otkrila kome je publika dala najmanju podršku. Neka ustanu Petar Ilić, Kristina Matejski, Aleksandar Anđelić. Petar Ilić je nominovan od strane publike i istakla je voditeljka.